oke na nebo denke razdeni. Da li ima na ovoj beli svet poubavo devojče od Makedonče? Nema, neke se rodi poubavo devojče od Makedonče. Koga kosi raspleti kako koprina, lična i polična od Samovila. Da li ima na ovoj beli svet poubavo devojče od Makedonče? Nema, neke se rodi poubavo devojče od Makedonče. Hep birlikte bir tutar mıyız? Değerli katılımcılarımızdan tempoyla eşlik etmelerini rica ediyoruz.